Pozdrav gledalcima Radio Televizije Nikšić. Naš gost večeras je Zoran Miljanić, ministar bez portfelja zadužen za borbu protiv korupcije. Gospodine Miljaniću, dobroveče i vama i hvala vam što ste gost emisije Kontakt i što govorite za Radio Televiziju Nikšić. Dobroveče i vama i vašim gledalcima i nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Naravno, nadamo se mi tome. Pa evo, u poslednje vrijeme imali smo niz privođenja i hapšenja u Crnoj Gori ličnosti koje su pokrivale ili, ajde kažemo, pokrivaju te javne funkcije koje se povezuju sa koruptivnim radnjama, sumnjiče se za stvaranje kriminalnih organizacija. Šta nam to govori i da li u Crnoj Gori imamo tu neku novu snagu pravosudnog sistema ili je možda se sve to dešava pod uticajem nekog spoljnjeg, ako tako možemo reći, faktora i međunarodnih organizacija i institucija? Pa prvo mislim da ono što smo dugo godina znali, nažalost, da je Crna Gora zarobljeno društvo, zarobljena država, da se to sada najbolje vidi na ovom primjeru hapšenja čelnika pravosuđa u jednom dugom periodu. Znači, imate predsjednicu Vrhovnog suda i nekadašnju predsjednicu Vrhovnog državnog tužilaštva iza rešetaka. Ona je te funkcije obavljala u nekom periodu od 20 godina. Šta dalje reći osim da je to poraz države, da je to apsolutno poraz pravosuđa. Ali moramo primijetiti i da je to nešto što nam je nedostajalo u dosadašnjim aktivnostima organa, institucija koje se bave ovom problematikom, to je upravo procesuiranje pojedinaca sa vrha hijerarhije, sa vrha piramide, takozvane krupne ribe. Ovo je dokaz da faktički sve ono što smo i znali, ali zbog nerada institucija koje su bile zadužene da sprovode pravdu i zakon, da jednostavno nije bilo moguće i vidimo da su se u dužem nizu godina dešavala ozbiljna nepočinstva, gdje možete veće nepočinstvo nego da se nezakonito, protivzakonito utiče na sudske presude. To je potpuno gubljenje povjerenja u pravosuđe. Ali da bi se krenulo, da kažem, od početka i da bi se krenulo sa nekim novim snagama kojih ima u pravosuđu, znači nije, ne možemo reći da je čitavo pravosuđe Vesna Medenica, niti gospodin Jovanić. U pravosuđu radi jedan veliki broj časnih, poštenih ljudi, kako iz tužilaštva, tako i iz sudova, koji će, nadamo se, iznijeti teret svega ovoga što se do sada dešavalo. Ali mislim da na ovome se neće završiti, da tu ima i drugih koji su u čitavom ovom periodu činili nepočinstva i vjera je u specijalnog državnog tužioca da će u narednom periodu isplivati i neki novi slučajevi, odnosno stari koji su bili negdje zapečaćeni u fiokama gospodina Katnića. Ali što je sigurno, sigurno je jedno da je duh pušten iz boce. I kada duh izađe iz boce, on se u nju nikad više ne može vratiti. Evo, kada pored pravosuđa i svega ovoga što se dešavalo, to moramo pomenuti i navode Europola kada su u pitanju i pripadnici uprave policije koji se to također dovode u vezu sa nekim kriminalnim organizacijama. Kako to negdje i poruku šalje i crnogorskoj javnosti i da kažemo međunarodnim partnerima? U kakvom je to sistemu, bezbjednostnom sistemu, da kažemo, Crna Gora? Prvo da
kažemo da ne možemo poistovjetiti ovaj pravosuđe i bezbjednosni sektor. To su dva, možemo posmatrati sa različitih aspekata. Što se tiče bezbjednostnog sektora u kome sam do juče i što se kaže i bio, moramo primijetiti da tu ima i dobrih i loših stvari. Znači, mi smo u prethodnih godinu i kusur postigli izvanredne rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala, što svjedoči zaplene kokaina najveće u istoriji regiona, među većima i u Evropi. Tako da se to bez međunarodne podrške nije moglo odraditi. Znači, međunarodna zajednica ima povjerenja u crnogorsku policiju i crnogorski sistem bezbjednosti. Ali u svakom žitu ima i kukolja. Puno puta sam govorio u javnosti i ranije da jednostavno je nemoguće da u Crnoj Gori egzistiraju dva najjača klana, narkoklana, pa možda i među najjačim u Evropi, takozvani kavački i škaljarski, da se sve to negdje dešava, a da crnogorske službe bezbjednosti nemaju upliva u te klanove. Znači, ne mislim upliva saradničkog, što bi možda bilo negdje i normalno, da bi se razotkrila sva ta dešavanja, nego upliva u vidu jake saradnje, da su ti klanovi upravo imali neku institucionalnu zaštitu u pojedincima iz policije, jer se oni nisu mogli razviti tako brzo da nije bilo zaštite dijelova službi bezbjednosti. Tako da ovo nije iznenađenje, Europolovi transkripti, apsolutno. Sve se to negdje i bilo u vazduhu, ali nismo imali jednostavno dokaze da u bilo koga upremo prstom. Sada je sve to u rukama specijalnog državnog tužioca. Mislim da je izviđaj otvoren i da će u skladu sa njegovim aktivnostima i u skladu sa zakonskim procedurama se dovesti taj slučaj do kraja. Zamislite da postoje, da ne kažem, policajci, nego ljudi u Crnoj Gori koji imaju po 50 milijuna eura na računima. To je nešto što ukazuje da to se nije dogodilo od jedan put, nego se to dogodilo, događalo u kontinuitetu. Očekujete li da će se, da kažemo, svi te afere, svi ti slučaje koji su pokrenuti, da će doživjeti svoj epilog, da će biti završeni onako kako i treba, jer sigurno građani to i očekuju, da će prosto državne institucije i svi oni nadležni pitati te ljude odakle im sve to, na koji način su oni sve to stvorili, ko će se baviti sa tim, ko će li zaista biti profesionalno do kraja? Znate kako, prvo da kažemo da mi u zadnje godinu i pol dana nemamo obračune mafijaške na ulicama. To je fakat. Znači, nemamo ni jedno ubistvo koje je plod rata klanova. To je nečija zasluga. To je zasluga upravo tih službi bezbjednosti koje brinu o našim životima i o našoj državi. Moramo imati povjerenje kako u specijalnog državnog tužioca, tako i u specijalno policijsko odjeljenje, sektor za borbu protiv kriminala u upravi policije, da će naći snage da se izbore sa ovim pojavama i da se svi ovi pojedinci koji se pominju, kao i oni koji se pominju u šiframa, da će biti procesuirani, ali na zakonit način. Znači, ipak treba poštovati neko pravilo nevinosti do okončanja samog postupka i tužilaštvo je na neki način diglo očekivanja u javnosti. Sad ne možemo očekivati baš svaki dan da imamo procesuiranje krupnih riba, da imamo procesuiranje pojedinaca iz organizovanih kriminalnih grupa ili iz državnih institucija. Ipak moramo malo dati vremena i prostora
i specijalnom državnom tužilaštvu koje tek treba da se ekipira. Znači, svjedoci smo toga da specijalno državno tužilaštvo još uvijek nije ekipirano onako kako bi trebalo da bude, da postoji manjak tužilaca, čini mi se, u višem državnom tužilaštvu, da su skučeni sa prostorima, da stvarno imaju velikih problema koje im država mora riješiti da bi tekla ova borba protiv kriminala i korupcije ovim tempom. I tako da se svi moramo potruditi na svoj način da damo podršku onome što je počelo i što se dešava. Kada govorimo o toj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, koji su to možda ključni izazovi sa kojima se Crna Gora suočava kada govorimo o toj oblasti? Da li je to upravo ovo što smo rekli bilo svih ovih prethodnih godina, da kažemo što sada isplivava u javnosti, eto da su ti čelni ljudi koji su držali i upravljali državom, bili na tim važnim funkcijama. Danas opet imamo tu drugačiju sliku da su eto navodno bili povezani sa tim brojnim koruptivnim radnjama. Koji su to izazovi? Pa znate kako, mi treba da izgradimo sistem. To je najvažnije. Da izgradimo sistem i jake institucije sistema koje mogu da odgovore ovakvim izazovima. Mi do sada nismo imali sistem. Nismo imali jake institucije sistema. Šta to znači? To znači da nisu radili profesionalci u institucijama sistema, nego uglavnom, da kažem, ne svi, ali jedan dio, a sa svim je dovoljno da negdje radi jedna osoba i da takav da taj sistem ne funkcioniše. Zašto? Zato što će ona da prenosi saznanja, da cure podaci. Jednostavno, džaba vi imate Eliota Nessa, ako imate i prljavog policajca uz njega koji će da plasira podatke kao što smo imali priliku da vidimo iz onih transkripata gdje snima iz kancelarije specijalnog državnog tužioca i šalje slike šefu organizovane kriminalne grupe. Tako da, ponavljam, važno je izgraditi sistem, važno je izgraditi institucije sistema, važno je da u njima rade profesionalci. Ali je važno i da ti profesionalci imaju valjane uslove za rad i da mogu od svoga rada da prehrane porodicu. Jer u suprotnom, teško mi možemo izaći na kraj sa ovakvim izazovima. Eto, ponavljam, zamislite policajca koji ima 50 miliona eura na svom računu. Šta on sa tim novcem sve može da uradi u nekom sistemu koji nije izgrađen i u nekom sistemu gdje institucije baš ne funkcionišu? Sigurno i za tu izgradnju tog sistema o kojem govorite bitna i ta zakonska rješenja. To puno se govorili o zakonu o porijeklu i imovinu koja se također očekuje zaista puno. Što se tiče zakona o porijeklu imovine, on je jedan od ta dva ključna zakona. Što se tiče, to su takozvani antimafijaški zakoni. On je priveden kraju, znači on se nalazi u Evropskoj komisiji na mišljenju stručnjaka iz Evropske komisije. Tamo je upućen, čini mi se, negdje krajem januara. Tako da očekujemo vrlo brzo da dobijemo mišljenja Evropske komisije i da se taj zakon nađe pred poslanicima Crnogorskog parlamenta. Očekivanje je da će on biti izglasan, jer ne vjerujem da postoji neko kome ne odgovara da izglasavanje takvog zakona, jer samim tim bi bacio sumnju na sebe da se nečega plaši. Tako da ja očekujem stvarno da taj zakon podrže svi poslanici Crnogorskog parlamenta i da konačno imamo zakonski osnov za borbu protiv ovakvih pošasti kao što su korupcije i organizovani kriminal. Puno se zaista o tom zakonu govorilo i hoće li se i kako će se primjenjivati i hoće li biti ono što se žargonski kaže šupljina nekih u tom zakonu, bar u crnogorskoj javnosti. Znate kako, šupljina sigurno neće biti, pošto je zakon ozbiljno i promišljen i bio na javnoj raspravi, nalazi se u Evropskoj komisiji, dobio sva pozitivna mišljenja, tako da pravnih šupljina neće biti. E sad,
ostaje nam da vidimo kako ćemo da ga sprovedemo. Znači, on uglavnom se bazira na finansijskim istragama i plašim se da smo mi kao država baš tu najtanji. Što se tiče profesionalaca, stručnjaka, ljudi koji to znaju da rade, tako da ćemo se morati osloniti na neke sobstvene snage, a Boga mi ćemo se morati osloniti na naše međunarodne partnere od kojih stvarno očekujemo pomoć i podršku u tom projektu. Jer to su najkomplikovanije istrage, su finansijske istrage. Tu moraju da rade baš stručnjaci koji se dobro razumiju taj posao. A mi smo do sada imali kritike iz Evropske komisije upravo u tom pravcu da finansijske istrage nisu vođene, odnosno da nisu dale rezultate. Isto kao što smo imali predzadnji izvještaj Evropske komisije da je borba protiv organizovanog kriminala da napreduje, znači da država i institucije napreduju i dobili smo pozitivno mišljenje, ali u borbi protiv korupcije još uvijek do ove godine nismo imali neke vidljive rezultate. To se upravo da zahvaliti zarobljenim određenim institucijama, kao što je specijalno državno tužilaštvo u prethodnom sastavu, jer znate kako sva ona krivična djela gdje se pominje funkcioner, javni funkcioner, ona po prirodi stvari, po zakonu idu u nadležnost specijalnog državnog tužilaštva. Tako da sve policije i da ima određena saznanja, kad ih ona procesuira, svaki predmet ide prema specijalnom državnom tužilaštvu i kao što smo imali priliku da vidimo, očigledno je da su hvatali negde prašinu po fiokama. Nadamo se da će se fioke sad dobro proluftirati i da ćemo imati neke slučajeve za koje javnost dobro zna u procesu rešavanja i da će ljudi koji su bukvalno opljačkali ove građane i državu završiti tamo gdje im je mjesto. Da, kada pominjamo taj put Crne Gore ka Evropskoj uniji, to čini se negdje od samog sticanja toj nezavisnosti, želje da budemo dio te evropske porodice, uvijek se pominju ta famozna poglavlja 23 i 24 vladavine prava i borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Tačno, potpuno ste u pravu. Međutim, evo kao što vidite, napredujemo polako. Znači, ti koraci su po meni veliki u odnosu na, da kažemo, pa i prije dva mjeseca. Znači, evo kao što vidite, procesuirani su krupne ribe iz oblasti pravosuđa. Imaćemo procesuiranje iz drugih institucija. Imamo zaustavljen šverc cigareta, da to ne zaboravimo. Znači, mi smo svjedoci da su se cigarete švercovale nekolike decenije. I da je to bio kao državni projekat od koga država nije imala nikakve koristi, nego su koristi imali pojedinci u švercarskom lancu. Tako da sve to govori da ova vlada ima nesumnjivu političku volju da se obračuna sa svim vidovima kako organizovanog kriminala, tako i korupcije i korupcije na visokom nivou. Tako da ne sumnjamo da ćemo imati napredak u poglavljima 23 i 24. Nadamo se završnim mjerilima u nekom doglednom periodu. Kada pominjete taj šverc cigarete, evo da pomenemo da zapravo i tu posljednju akciju zapljene cigareta u Luci Bar. Šta da kažem, ja bio sam na licu mjesta i nikad u životu nisam vidio nešto slično, ali to je dokaz da smo stvarno spremni da se obračunamo sa svim vidovima kriminala. To je sada sve negdje pod jurisdikcijom Ministarstva financije, Uprave prihoda i carina, tako da ćemo sačekati da vidimo njihove korake. Naredne mislim da se razmišlja o donošenju lex specialisa i pokušaju prodaje
onog dijela cigareta koji bude mogao u nekoj zakonskoj proceduri biti otuđen i da iz tog dijela se napuni neki dio budžeta i da dobijemo neka sredstva koja nam nedostaju. Što bi se reklo, to bi bili Božja pravda koliko je i otišlo u ruke švercera, u ruke raznih kriminalaca, mešetara u dosadašnjem periodu i tu imamo očekivanje da će nadležno tužilaštvo izaći sa određenim saznanjima i procesuirati i takve slučaje. A kakva je sada tu procedura? Znali se ko su vlasnici tih cigareta, koje su vrste sad tih cigareta, koliko je to, bi zapravo je to bilo značajno, da kažemo, za sam proces sve ove istrage? Znate kako, ja ne bih prejudicirao, pošto je ponavljam to u nadležnosti Ministarstva financija, pa je najbolje da sačekamo zvaničnu objavu Ministarstva financija koje će se izjasniti po tom pitanju, jer znam da se pripremaju da se vrše određene radnje, ali ipak je to u njihovim rukama i ja bih se suzdržao od komentara u odnosu na ta pitanja. A kada govorimo ipak o švercu cigareta, da kažemo da je to jedan problem koji se godinama pominje u Crnoj Gori. Ne samo da Crna Gora zapravo ima problem sa tim, već i države regiona, pa čak i brojne te neke države Evropske unije, da je to, kao što kažete, da je to negdje bio neki unosan posao od kojeg su itekako zarađivali pojedinci. Imate li možda taj podatak koliko se to preko Crne Gore do drugih, ajde da kažemo, tih evropskih država prenosilo i prevozilo cigarete? Ja se nadam da će taj podatak imati specijalni državni tužilac i specijalno državno tužilaštvo, jer procesuiranje istraga je u izviđaju u njihovim rukama. Svjedok sam taman kao i vi da je to išlo godinama, odvijalo se nesmetano, da su tu, ponavljamo, korist imali šverceri, država ili nikakav ili vrlo mali i da jednostavno smo mi ipak pokazali političku volju i rješenost da tome stanemo na kraj. Nije ni to mala stvar. Koliko što se sjećam, tamo je bilo nekih 140.000 paketa raznih firmi, raznih cigareta. Tako da sad ćemo da vidimo naredne poteze nadležnih državnih organa i kako će se sve to riješiti. Ali kako god, toga šverca i na taj način više biti neće u Crnoj Gori. Sad, pominjali smo taj zakon o porijeklu imovine od kojeg se zapravo puno očekuje, a u javnosti se dosta i govori o nacionalnoj strategiji za borbu protiv korupcije, koja bi bila možda negdje taj ključni, taj krovni dokument kojim bi se uredila ova oblast. Očekuje li se i kada možemo to zapravo očekivati izradu i da se krene sa primjenom? Pa upravo smo mi inicirali izradu nacionalne strategije o borbi protiv korupcije, naravno u koordinaciji sa premijerom Abazovićem. I ne samo nacionalnu strategiju koja do sada nije bila. Crna Gora nema na današnji dan nacionalnu strategiju, niti se neko bavio time. Znači, mi smo ipak otvorili taj proces i u kom će biti pozvani svi oni koji mogu da daju doprinosi, koji imaju šta da kaže i šta da pomognu. Jer je neophodna da bi neke probleme riješili, morate da imate neki pravac i put kako da ih riješite. Po nama je to upravo ta nacionalna strategija za borbu protiv korupcije i naravno formiranje nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije. I čini nam se da je to uz institucije sistema najbolji put kako da se spravimo sa ovim problemom koji muči Crnu Goru dugi niz godina. Korupcija postoji u svim državama i Evrope i svijeta i nije to sporno. Međutim, sporno je ako korupcija postane dominantna, a vi kao država i kao institucije nemate nikakve rezultate u borbi protiv korupcije. Jer sad,
nije samo korupcija, mi često za korupciju kažemo, to je na visokom nivou, pa predsjednik suda, pa ne znam, načelnik policije, pa korupcija je svuda. Tako je, korupcija u Crnoj Gori je endemska pojava. Čuli ste sigurno kao i ja kad kažu za nekoga učinjeni. Znači učinjen je doktor, učinjen je profesor, učinjen je, ne znam, policajac, učinjen je... Šta to znači? Znači, mi moramo izaći iz toga. Znači, moramo se ponašati u skladu sa zakonom. Sasvim je za onoga koji da policajcu 50 eura da mu oprosti kaznu, to je za njega ništa. Ali to je korupcija. Za onoga koji časti, ne znam, bilo koga u nekim drugim institucijama, to je sve korupcija. I mi moramo prvo da čini mi se da pravimo, upravo je to i zadatak, strategiju u jednom dijelu, da jednostavno društvo shvati da korupcija i na niskom i na visokom nivou jednostavno razjeda biće države i društva. I to je nešto iz čega mi moramo konačno izaći kao društvo. A onda će rezultati doći sami po sebe, ako imamo sistem. Smatrate da će biti to teško građanima objasniti i pojasniti šta je zapravo to sve korupcija, to što ste neke primjere navodili, to da je učinjen, da to i nije baš neka privilegija. Koliko će biti zahtjevno to da kažemo, vjerujte, približiti ovaj građanima? Znate kako, ako 30 godina nešto je išlo u tom pravcu, da je to dobro. Znači, bukvalno mi smo imali, da kažemo, situaciju, kaže, a hoće da se zaposli u policiju, zašto? Da se zaposli, da se napuni. Jer uvijete, ja sam to čuo. Kako da se napuniš u policiji? Šta to znači? Znači, bilo je normalno i isplativo baviti se kriminalom. Zašto? Zato što ne odgovaraš nikome. E, mi ćemo zaustaviti baš to da će u policiji se zaposle časni i pošteni ljudi koji će da obavljaju taj policijski posao časno i pošteno, kao što je bilo nekada, i u drugim institucijama, to moraju biti profesionalci. Kao što ste vidjeli, mi smo i u skladu sa novim zakonodavnim poslovima i formirali tu jedinicu za antikorupciju, nažalost, zbog nedostatka sluha prethodne vlade. Zakon je stupio na snagu, ali nije pravilnik o sistematizaciji, tako da nismo mogli da formiramo. Ona je formirana na papiru, ali nije faktički. I tako da će se vjerovatno baviti vrlo ozbiljno korupcijom, kako u policiji, da je možda postojala ta jedinica svih ovih, da kažemo, desetak mjeseci od kad se o tome priča, da bi možda nešto i sami mi došli do nekih saznanja, a ne samo preko Interpola, jer kako možete vi da imate vilu od 1 ili 2 miliona eura, vozilo od 100.000 eura, a imate platu 700 ili 800 ili 600 eura. Mislim, to je nemoguće. Ali je bio zid ćutnje. Bio je zid ćutnje. Ljudi su se plašili. Znači, rade dvojica u istoj kancelariji, jedan se bori za život i da prehrani porodicu i pošteno radi, ovaj drugi je milioner, ali ovaj ne smije da ukaže na to što se dešava. Zašto? Zato što bi ostao bez posla. I to mu je najbolje što bi mu se moglo dogoditi. Tako da jednostavno suočavamo se sa nečim što je trajalo dugi niz godina i treba će nam isto tako vremena, tako je, u suprotnom pravcu. Ali je bitno da postoji volja, bitno je da imamo želju, da imamo način, da imamo institucije, e onda će svako shvatiti ono što treba da shvati. Da se kriminal ne isplati, da se korupcija ne isplati, ali trebamo biti strpljivi, to nije proces koji traje mjesec, dva, tri ili godinu, nego će nam trebati ipak malo više vremena. A kada pominjemo nacionalnu strategiju, to rekli ste da nemamo je trenutno, da je Crna Gora i nije nikad imala. Čime se rukovodite to prilikom izrade tog dokumenta? Da li je to, da kažemo, tim nekim
dokumentima eto, koji su u zemljama regiona ili iz nekih drugih evropskih država. Čime se tu rukovodite? Pa znate kako, ova ideja o nacionalnoj strategiji je plasirana prije 10 dana ili 15, koliko što je ova vlada i počela da obavlja svoj posao. Tako da mi smo krenuli sa sastancima sa svim relevantnim institucijama koje se bave ovom problematikom, odnosno korupcijom u Crnoj Gori. Isto tako i sa inostranim partnerima, tako da će trebati malo vremena da strategija dobije svoj odsjaj, da dobije nešto što će biti krovni dokumenat. Znači, samo će nam trebati ipak malo vremena i budite sigurni da to što obećamo da ćemo to ispuniti i da ćete biti informisani vrlo brzo o svim koracima koji slijede i koji se obavljaju. Mi smo imali do sada već nekoliko sastanaka sa Agencijom za sprečavanje korupcije, sa vrhovnom državnom tužiteljkom, sa specijalnim državnim tužiocem. Imat ćemo sa ministrom pravde, sa ministrom unutrašnjih poslova, znači sa svim onim koji se bave ovom problematikom. I onda na bazi nekog zajedničkog razmišljanja, ponavljam i međunarodnih partnera koji su mnogo ispred nas u dijelu borbe protiv korupcije, da ta nije važna brzina do koje ćemo doći do strategije, nego je važan kvalitet. Kada pominjete tu te institucije, da kažem da ste nedavno imali i sastanak sa predstavnicima Agencije za sprečavanje korupcije. Kako komentarišete to što se dosta u prethodnom periodu i mjeseci i godina kritikovao rad agencije, da su partijski nastrojeni, da štite Demokratsku partiju socijalista, da brojni ti neki procesi nijesu dovedeni do kraja, da nijesu pokrenuti. Hoćete li sada na konto svega toga, eto kao nova skupštinska većina, možda uraditi nešto po tom pitanju? Hoće li biti nekih izmjena kada govorimo o Agenciji za sprečavanje korupcije? Znate kako, sve institucije su radile svoj posao u odnosu na to kako su ga i mogle raditi u datim okolnostima. Agencija za sprečavanje korupcije nije ni ispred ni iznad ovih drugih institucija, nego jednostavno je to bilo u nekom sistemu koji je bio u prethodnom periodu. Agencija za sprečavanje korupcije, ako gledate izvještaj Evropske komisije, ima odličan rezultat. Međutim, svjedoci smo svi da je postojala selektivnost. I to sam, čini mi se, i pročitao u ovom najnovijem dokumentu. Šta to znači selektivnost? Znači, prema nekome ste sprovodili, a prema nekome nijeste. E, ne može to. Znači, svi smo pred zakonom jednaki. I kako prema onom nekom najnižem lokalnom funkcioneru, tako moraju se isprovoditi mjere i radnje prema predsjedniku države ili predsjedniku vlade ili bilo kome. To je posao nezavisne institucije. Što se tiče same agencije, znači, ona ima svoje nadležnosti. Pitanje je sada i koliko je to sve usklađeno i sa zakonom i treba li tu nešto mijenjati, neki zakonodavni okvir. A o svim rešenjima kadrovskim zna se ko odlučuje. Tako da to ne odlučuje vlada. Tako da apel je i ovog puta na agenciju da intenzivira aktivnosti, da se neki krupni slučajevi pokrenu, da ne postoji više selektivnost, nego da smo jednostavno jednaki svi pred zakonom. I onaj koji nije prijavio 5 eura prihoda, a boga mi i onaj koji nije prijavio 100.000. E sad i tu ima probleme ingerencija i kako doći do tih podataka. Recimo, niko nije lud da nešto što je stekao nekim koruptivnim poslovima prijavljuje na svoj ime. Ja u tom dijelu shvatam agenciju da ona ne može da
da, znači ona provjeri i kad se završi provjera, ona nema nikakvu indiciju da je neko napravio neko krivično djelo i da je došao do neke imovine na nezakonit način. Ali za to da imamo ovaj zakon, recimo provjeri porijekla imovine, pa da bi se obuhvatio da širi krug ljudi kako srodnika, tako i na neki drugi način, vjerovatno ćemo doći do podataka. Međutim, da kažemo, ili ovaj zadnji slučaj sina Vesne Medenice, ali ne trebamo zaboraviti da Agencija za sprečavanje korupcije provjerava samo one koji žive u zajednici. Znači, ako dijete ne živi zajedno s roditeljem, agencija ne može da ga provjerava, jer ne žive u istoj zajednici. Ali je to posao drugog organa. Ili agencija može da, ako ima određene indicije, da skrene pažnju da drugom organu, koji je drugi organ, zna se policija i tužilaštvo. E, taj sistem nije funkcionisao i nije ga bilo. To je problem. Zato je, kad razgovarate sa mnom, uvijek ćete čuti sistemsko rješenje problema. Jer ad hoc rješenja, to je 1, 2, 3, sjećate se kad je došao gospodin Katni za specijalno državno tužilaštvo. Bili su oduševljeni sa njim. I javnost, i neke opozicijene strukture u parlamentu. Sjećate se Marovića, sjećate se slučaja da je to bilo do tad neviđeno. I što se desilo? Što se desilo? Niti je uduzute imovina Marović i nam se i danas pozdravlja nas razglednicama iz Beograda. Tako da ad hoc stvari, ad hoc slučaj ne znače ništa. Ono znače u određenom trenutku, ali sistem znači. Jake institucije sistema. I ta saradnja institucija? I naravno, i saradnja institucija. E onda mi imamo državu. Onda mi imamo državu. I onda neće biti bitno na kraju krajeva da kažemo u smislu rada institucija ni ko je ministar, ne znam, bilo čega, ni ko je predsjednik vlade, ni ko je direktor nečega. Znači, institucije funkcionišu, vlade se mijenjaju, čelni ljudi, ostalo ostaje kao institucija sistema koja brani interese države i to je nešto čemu moramo težiti. To je Evropa. I to je na dugotrajan proces. Da svi budu jednaki pred zakonom. Ovo što kažete, i onaj što nije prijavio, ono od 5 eura i 500 miliona. Tako je. Znači, tako je. Samo treba malo strpljenja i treba ostaviti ipak institucijama da se rekonstruišu, da se pojačaju kadrovski, da dobiju neke uslove za rad, da bi nam isporučili svima rezultate. Pominjali smo ta poglavlja 23 i 24. Interesuje me, smatrate li sada da su sva ova dešavanja, ovo što smo imali u pravosuđu, u policiji, možda poslala neku drugačiju sliku međunarodnoj zajednici, da li su oni izgubili sada to neko povjerenje u Crnu Goru ili čak možda naprotiv, da su ipak uvidjeli da postoji motiv i želja da se sve to riješi, da Crna Gora opet stekne to povjerenje međunarodne zajednici, hoće li biti teško možda nadoknaditi to izgubljeno? Znate kako, Bojan, bio bih veoma naivan ako bih mislio da međunarodna zajednica nije negdje sve ovo i pretpostavljala da se dešava. Smatram da međunarodna zajednica, jer smo mi članica prvo NATO saveza, drugo smo kandidat za prijem u Evropsku uniju, mi smo debelo pod lupom i naravno da nas međunarodna zajednica prati ponašanje ova institucija i mislim da je ovo samo dokaz da Crna Gora raskida dosadašnju praksu tolerisanja kriminala i korupcije i da je ovo za nas pozitivan signal i da je ovo za Evropu pozitivan signal. Jer mi dajemo do znanja Evropi da ovdje postoji politička volja i da ovdje više ne postoji zaštićenih, da nema bijelih medvjeda.
To je suština. I to je nešto što se od nas traži u poglavljima 23 i 24. To je ta borba protiv korupcije, to je ta borba protiv kriminala, to je jačanje institucija države, to je jačanje institucija sistema. Mi tek onda, zašto su nama nametnuta poglavlja 23 i 24, da bi zatvorili čitavi proces. Nije to slučajno. To je upravo zbog ovoga. Evo, svjedoci smo. Svjedoci smo svega ovoga što se dešava. I ne samo, da kažem, ovih slučajeva, nego i nekog niza drugih slučajeva koji se negdje naslućuju i koji će dobiti ovaj epilog vjerovatno pred nadležnim institucijama. Evo, u susrete, da kažemo, eto, i 21. maju, danu nezavisnosti Crne Gore, kako vidite evo danas Crnu Goru 16 godina nakon obnove nezavisnosti, koliko smo postigli, evo kada konkretno evo, govorimo o ovim problemima, eto na žalost koji su eto, godinama prisutni u Crnoj Gori, da li smo postigli dovoljno, da li se moglo više, evo, pretpostavljam negdje to možda da će i to biti prioritet. Pa smatram da se u nekom dijelu spoljnopolitičkih aktivnosti i dometa postiglo puno, znači sam prijem Crne Gore u NATO savez je jedna velika stvar za Crnu Goru. Taj bezbjednosni kišobran, pogotovo sad vidimo u ovoj situaciji šta to znači biti pod bezbjednosnim kišobranom. Ali, nažalost, u ovoj, da kažemo, borbi protiv kriminala i korupcije mi smo bili odmakli daleko, ali u onom negativnom smjeru. E, sad je naš zadatak upravo da se vratimo na taj neki pravi put i da u tom unutrašnjem dijelu naše unutrašnje politike i pogotovo u sektoru bezbjednosti, da tužilaštva, pravosuđa i svih onih institucija koje su zadužene za ovu borbu protiv kriminala i korupcije, da postignemo rezultate i da ostvarimo isti onaj napredak koji smo ostvarili na tom spoljnopolitičkom planu. I to je glavni zadatak ove vlade, naravno uz ekonomski razvoj, jer bez ekonomskog razvoja džaba je nama i borba protiv korupcije i kriminala. Ako nemate dobru platu, onda je, boga mi, sve otežano. A znate kako u ovim razvijenim državama kažu da građani pa i ne znaju ni ko je premijer, ni ko je predsjednik, niti ih to nešto pretjerano interesuje. Zašto? Zato što imaju dobar standard, imaju dobar život. E, nama je to cilj, mi smo mala država, malo društvo. I nama je to cilj da svaki građanin ima dobar standard. A eto, ubijeđen sam, vjerujte, da nije bilo svih ovih problema korupcije, kriminala, organizovanog kriminala, svega i svačega što nam se dešavalo, da je Crna Gora imala šansu posle sticanja nezavisnosti da ima zavidan životni standard. Jer na ovom prostoru koji je, gdje možete za sat vremena da idete, da se kupate i da se skijate, prosto je nevjerovatno kad nekome kažete da je plata, ne znam, tolika kolika je ili da se teško živi ili da imamo siromašnih. E, to je također zadatak nove vlade i mislim svih narednih vlada da svim građanima obezbijede status dostojan života čovjeka. Koliko ćete uspjeti u tome, da kažemo, ako uzmem u obzir sva ova dešavanja i oko formiranja manjinske vlade, sve ovo što, čega smo bili svjedoci u prethodnih mjeseci, koliko i kako zapravo funkcioniše ova manjinska vlada, to jeste da je nedavno tek formirana, pa vas ne mogu pitati sad za neke konkretnije i veće rezultate, ali eto... Ja vam mogu reći da funkcioniše jako dobro. Znači, funkcioniše jako dobro, sjednice su konstruktivne. Kao što vidite, ima i ta novina da su otvorene za javnost. I ja sam stvarno optimista, iako se tu radi o različitim političkim strukturama, da ćemo naći svi zajedno zajednički jezik i
da svi zajedno, naravno, krenemo tamo gdje i treba. Naš jedini cilj je Evropska unija. Mi drugog puta nemamo. Ko misli da ima, on ima politiku neku drugačiju. Ova vlada je čvrsto opredeljena da Crna Gora bude prva narodna članica Evropske unije i ponašat ćemo se u skladu sa tim i u skladu sa svim onim o čemu smo pričali malo prije, znači ekonomija, vladavina prava, sve ono što treba da krasi jednu razvijenu državu. Znači, kada sumiramo cijelu ovu priču i sve zaokružimo, to potrebno je urediti taj sistem na kojem vi insistirate i o kojem pričate. Apsolutno. Da bi se zaista imao taj bolji životni standard građana i da bi se izborili sa ovim problemima i korupcije i organizovanog kriminala. Apsolutno. Ja ne sumnjam da će kolege iz drugih oblasti, znači ekonomije i poljoprivrede i turizma i svega onoga gdje Crna Gora ima šansu da iskorači i da će biti uspješni u svome poslu i da ćemo svi zajedno naredno kad budemo posle izvjesnog perioda razmatrali rad ove vlade, da ćemo imati čime da se pohvalimo. Nadamo se tome. Mi ćemo naravno biti tu da ispratimo sve to, sve te rezultate. Gospodine Miljević, ostaje mi toliko da vam se zahvalim. Zaista, to znam da ste prebukirani sa vremenom što ste bili gost Radio Televizije Nikšić i emisije Kontakt i da vam poželim puno sreće i uspjeha u daljem radu. Pošto smo zemljaci i moji korijeni su iz tih krajeva, iz Banjana, meni je žao što ja nisam uspio zbog nedostatka vremena da posjetim Nikšić, ali naredni put ću svakako ja biti gost u Nikšiću. Biće nam zadovoljstvo. Hvala vam još jednom liste na vremenu. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledalci. Pratili ste emisiju Kontakt i naravno ostanite i dalje uz program Televizije Nikšiće.